Predsednik Dveri Boško Obradović je danas u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu predao krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vulina zbog sumnje da je izjavama kojim poziva na razgraničenje na Kosovu i Metohiji prekršio članove 306 i 307 Krivičnog zakonika Republike Srbije. Smatramo da je izjavom datom u intervju Večernjim novostima, gde kaže da se zalaže za razgraničenje sa Šiptarima i to što pre, ministar Vulin učinio krivična dela priznavanje kapitulacije ili okupacije iz člana 306 Krivičnog zakona, ugrožavanje teritorijalne celine iz člana 307 i pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja iz člana 309, rekao je Obradović danas ispred Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. On je istakao da je ovo test za pravosuđe, da pokaže da li je nezavisno i dodao da i drugi državni funkcioneri, uključujući predsednika države, na ovaj način krše zakon. Takođe je rekao da se ovde ne radi o verbalnom deliktu. Nijedan građanin ne može krivično odgovarati za svoje političke stavove, makar se radilo i o zalaganju za nezavisno Kosovo. I gospodin Boško Jakšić i Aleksandar Vulin, kao obični građani, mogu propagirati šta god žele. Međutim, ovde se ne radi o građaninu Aleksandru Vulinu, već o ministru i o državnim funkcionerima koji su dužni da štite Ustav i koji nemaju pravo da daju ovakve izjave koje su poziv na rušenje Ustava, smatra Obradović.